Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Aleksandar Opačić, a večerašnje vesti započinjemo sa hronikom. Kako Radio Televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, sinoć u Novim Banovcima zabeležen novi slučaj nasilja u porodici. Sumnja se da je 50-godišnji muškarac fizički napao svoju ženu, a brzom intervencijom pripadnika policijske stanice u Staroj Pazovi on je uhapšen i uz krivičnu prijavu određeno mu je zadržavanje do 48 sati. Generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Srbije Veljko Odalović pozdravio je poziv predsednika Aleksandra Vučića na unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji, istakavši da je dobro razgovarati o toj temi sa što više aktera na javnoj sceni i to slobodno, bez ikakvih predrasuda i pritisaka. Gostujući u jutarnji programu RTS-a, Odalović je izrazio nadu da će mnoga teška pitanja koje Srbiju iscrpljuju i dugoročno opterećuju biti prvo na unutrašnjem planu razrešena, a onda kada se stvore uslovi sa druge strane da dijalog počne, da će i ona koja će biti veoma važni, a to su međunarodni faktori, biti deo celog ovog procesa. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i potpredsednik Đorđe Milićević primili su danas ambasadora Ruske federacije u Republici Srbiji, njegovu ekscelenciju Aleksandra Čepurina. Predsednik Mirović je naglasio da su tradicionalni bratski i prijateljski odnosi Ruske federacije i Republike Srbije krunisani poslednjih godina kroz saradnju na praktičnom planu u brojnim oblastima. Mirović i Čepurin su se saglasili da je u osnaživanju ukupno dobrih odnosa između Ruske federacije, Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine od posebnog značaja jačanje kulturne saradnje, kao i saradnje na očuvanju zajedničkog istorijskog nasleđa. Ambasador Čepurin u pratnji predsednika Mirovića i potpredsednika Milićevića posetio je danas Galeriju Matice Srpske, kao i Razvojnu agenciju Vojvodine, gde su dodatno predstavljeni privredni potencijali Vojvodine, kao i mogućnost za povezivanje srpskih i ruskih privrednih komora i kompanija. Prvi dan u ovom mesecu doneo je u Staroj Pazovi otvaranje novog prodajnog objekta. Reč je o DM Drogeriji, čiji asortiman obuhvata oko 13.000 proizvoda za lepotu i zdravlje, za bebe i domaćinstvo, hranu za kućne ljubimce, tekstilnu robu i sezonske proizvode svetskih i domaćih proizvođača. Objekat se nalazi u centru u Svetosavskoj ulici kod zgrade opštine na prostoru od 340 kvadrata i ovo je 78. filijala DM Drogeriji u Srbiji. Već prvog dana prodavnica je privukla veliki broj kupaca koje do 3. augusta pri kupovini očekuju popusti od 15% na sve proizvode. Radno vreme prodavnice je od ponedjeljka do petka od 8 do 21, a subotom od 8 do 17 časova. A u narednim minutima bavimo se sportom, tačnije fudbalom. Novo prvenstvo u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug počeće 19. augusta, jesenji deo će se završiti 25. novembra. To je odlučeno danas na konferenciji Udruženja klubova koja je održana u Novom Sadu. Obavljen je i žreb za novo prvenstvo. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove će u prvom kolu igrati protiv Jugovića u Kaću. Podunavac će u Belegišu dočekati Kabel iz Novog Sada. Sremac iz Vojke će biti gost Indeksa u Novom Sadu. Komesar za takmičenje je Denis Malešević iz Novog Sada, komesar za suđenje je Uroš Subotić iz Inđije, a predsednik konferencije udruženja klubova je Boža Matić, predstavnik Kupinova. Republički hidrometeorološki zavod izdao upozorenje za područje Srbije na visoke temperature do 6. augusta. Kako se navodi na sajtu zavoda, očekuje se veoma toplo vreme sa najvišom temperaturom od 36 do čak 40 stepeni. Sudeći prema petodnevnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda od četvrtka se može očekivati crveni meteoalarm. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.